Ovo su samo neki od naslova iz proteklih godina. Bijeg iz zatvora, iz sudnice, kršenje zakona u zatvorima dio su izvještaja bosansko-hercegovačkih medija. Posljednji u nizu desio se u državnom zatvoru u Vojkovićima, gdje je stražar ušao u ćeliju u kojoj se nalazi nedavno uhapšeni bivši direktor obavještajno-sigurnosne agencije Osman Mehmedagić. Uprava je suspendovala komandira smjene i zavodskog policajca. 26. decembra oko 22 časa u večernjim satima komandir smjene je omogućio zavodskom policajcu da napusti svoje radno mjesto i da dođe na blok u pritvor i da razgovara sa jednim od pritvorenika. A mi smo povodom toga postupili tako da smo podigli disciplinske prijave i protiv komandira i protiv zavodskog policajca i obojicu suspendovali do okončanja postupka. Postupak je prebačen Državnoj agenciji za istrage i zaštitu te Tužilaštvu Bosne i Hercegovine koji provode istragu. Ova institucija je uradila zakonom propisanu dužnost te jasno poručila da se nedisciplina neće tolerisati. Ovo što se sada desilo, nismo mogli da budemo i po danu i po noći ovdje. Ima čovjek koji je zadužen, kad mi izađemo, on je napravio propust i on je zbog toga sankcionisan. Incidenti osuđenika poput bijega iz zatvora ili nevraćanja sa dopusta, ali i onih koji su dužni da provode zakon u BH zatvorima, sporadični su i prema ocjeni profesora Eldana Mujanovića vrlo brzo riješeni. Moguće je govoriti o tome da je loš materijalni status, loša opremljenost, uvjeti za rad i tako dalje, dovodi do toga da pojedinci se odluče ući u neku, da kažem, kažnjivu zonu. Ali ponavljam, to je zaista vrlo mali broj, odnosno sve one ljude koji časno, odgovorno i profesionalno rade svoj posao. Sociolog Vladimir Vasić ocjenjuje da je problem dublji, sistemski, jer se ljudi u svim oblastima zapošljavaju uz pomoć ili preko politike. Ne čudi zašto nam se desi da tamo iz nekog zatvora iz kog je praktično nemoguće pobjeći bez propusta nečijeg da se desi da neko pobjegne iz zatvora, da se desi neka kardinalna greška zato što na određenim pozicijama imamo ljude koji, evo sada kažem, skraćenicu ZIX, pojma nemaju šta to znači. U Bosni i Hercegovini postoji 14 zatvora, od kojih je jedan državni, onaj u Vojkovićima, 7 u Federaciji Bosne i Hercegovine i 6 u Republici Srpskoj, a popunjenost zatvora je gotovo 100%.